Ja se želim da zahvalim Turskoj zemlji koja je pomogla nama i Bajrampaši, gradonačelniku grada koji nam je pomogao da večeras organizujemo iftar zajedno sa islamskom vjerskom zajednicom, da pomognemo Bošnjacima sa ovako velikim brojem, znači 1000 obroka večeras. Pa treba da znate, znači, da mi kao Doboj pripadamo Republici Srpskoj entitetu u okviru Bosne i Hercegovine, da grad Doboj ima 25.000 Bošnjaka povratnika od 70.000 stanovnika i znate sami kako povratnici žive, mnogo teže u odnosu na druge narode, tako da jedno zajedništvo, jedinstvo i Bošnjaka i Srba, Hrvata, Jevreja i Roma izgrađuje ovaj grad zajedno sa mnom i ja sam zato presretan, posebno sam presretan sa Bošnjacima koji su preživjeli mnoge teškoće, a ipak radi mnogo da bi grad bio što bolji i da bi što bolje ga izgradili. Znamo da ste bratski grad sa nekom opštinom iz Turske, čuli smo. Kakve imate aktivnosti i koja je to opština? Pa to je Osman Gazi u Bursi, jedan lijepa opština i lijepa Bursa i sigurno da smo se bratimili prije par godina i posebno je znači Osman Gazi, ali uopšte turski narod nam pomogao prošle godine u poplavama gdje je Doboj pretrpio najteže, doživio svoje najteže trenutke, preko 300 miliona šteta i sa Osman Gazijom smo prošle godine i planirali prije ove poplave da napravimo česmu, mi smo planirali u Osman Gazi, a Osman Gazi je planirao u par ovdje da zajednički izgradimo te česme koje bi bile zajedničko djelo i da posjeća se znači da tu žive i Bošnjaci i da smo bratska opština sa Turskom. Pa sigurno ja posebno želim da se zahvalim Turskoj na svemu što su učinili u dosadašnjem periodu i Tiki koja je, preko koje se sve to ostvarivalo, ova finansijska sredstva. Zahvalio se na posjet predsjedniku Erdoganu koji je posjetio Bosnu i Hercegovinu i ja se nadam posle njegove posjete da će mnogo više biti ulaganja u Bosnu i Hercegovinu, vjerujem u grad Doboj i vjerujem i privrednike Turske, a također i naše Bošnjake koji su veliki ljudi, ono što sam vidio kad sam posjetio Tursku, vole Bosnu i to je jedna velika poruka iz Turske, da čak me nekad pomislim da mnogo više naši Bošnjaci vole iz Turske Bosnu nego mi sami u Bosni i Hercegovini, a to je jedna lijepa zemlja Bosna i Hercegovina i nadam se u narednom periodu zajednički da ćemo ulagati, a Doboj je spreman da dadne sve od sebe kad se tiče i zemljišta besplatno i određeni komunalne naknade samo da bi turske firme dolazile u Doboj i Bosnu i Hercegovini i da bi otvarali nova radna mjesta jer to nam je stvarno najpotrebnije. Kakav je osjećaj biti gradonačelnik u multietničkom gradu? Pa to je možda najljepši osjećaj i ono što je moja želja, a to je znači da svi građani grade svoj grad i to je onaj moj najveći uspjeh. Znači Bošnjaci, Srbi, Hrvati, Jevreji i ostali, bez obzira što su Bošnjaci teško preživjeli, imali rat i tako dalje i iselili se iz Doboja, ali oni su se vratili i obnavljaju ovaj grad. Maksimalno učestvuju u izgradnju ovog grada, imam veliku podršku, znači preko 95% glasova dobijem od Bošnjaka, ja sam im stvarno zahvalan i želim da opravdam to njihovo povjerenje i da se trudim da što više uradim i za Bošnjake, ali normalno i za ostale građane grada Doboja.